Sutra počinje podela novogodišnjih paketića Crvenog krsta za decu iz socijalno ugroženih porodica sa teritorije Milanovačke opštine. Četvrtaci gimnazije Takovski ustanak održali javni čas u svečanoj sali. Završen 14. turnir u malom fudbalu. Sutra više sunca, temperatura do 8 stepeni. Pratite centralnu informativnu emisiju Dan. Ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić saopštio je sinoć da je po naređenju predsednika naložio podizanje pune borbene gotovosti svih jedinica MUP-a. Shodno naređenju predsednika Republike i vrhovnog komandanta vojske i oružanih snaga Srbije Aleksandra Vučića naložio sam podizanje pune borbene gotovosti svih jedinica MUP-a, žandarmerije, SAJ-a i policijske brigade, koliko odmah da se stave pod komandu načelnika generalštaba i opsadnu položaje predviđene operativnim planom, izjavio je ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić nakon što je predsednik Vučić naložio da se preduzmu sve mere kako bi se zaštitio srpski narod na Kosovu, a Aljbin Kurti naredio prebacivanje svojih snaga na sever pokrajine, navodi se u saopštenju MUP-a. Povodom novogodišnjih i božićnih praznika, sutra počinje podela paketića za decu iz socijalno ugroženih porodica sa teritorije naše opštine. Organizator akcije je Crveni krst. Tradicionalno i ove godine Crveni krst Gornji Milanovac organizovao je humanitarnu akciju prikupljanja paketića pod nazivom Jedan paketić puno ljubavi. Cilj akcije jeste da se deci iz osetljivih grupa kao i deci koja se za vreme praznika nalaze na lečenju u opštoj bolnici prirede lepši i veseliji praznici. Prikupljeno više paketića nego što je na spisku koje je dostavio Centar za socijalni rad, tako da ćemo nekim grupama pojačati malo paketiće te. Kao i svake godine, veliki broj ljudi se odazove našim aktivnostima, inače, mimo, ne kažem samo što se tiče ovih paketića, tako da standardno ti neki donatori, prvenstveno da kažem Papir Print, koji svake godine 100 paketića obezbeđuje za naše korisnike, tu su normalni Metalac, Flexohem, pojedinci neki, ne samo i firme, učenici prve osnovne škole, na primjer, njih treba pohvalim, oni svake godine deca prikupe određen broj slatkiša, to ove godine bilo puno slatkiša, tako da ćemo od toga što je prikupljeno imati čak za nekih blizu 50 paketića da mi napravimo. Tako da raspodela kreće već od sutra, korisnicima, prvo će paketići će dobiti deca korisnika Narodne kuhinje, i do 31. ćemo podeliti gradski deo i deci sa opšte bolnice koje su na lečenju u opštoj bolnici Gornji Milanovac će dobiti paketiće, kao i odeljenje dece sa posebnim potrebama iz prve osnovne škole. Znači, to će biti podeljeno do nove godine. Nakon nove godine u planu je da za Božić ponovo još jedna tura paketića ode deci u opštu bolnicu Gornji Milanovac koja će Božić i Badnji dan dočekati u bolnici i završetak je planiran raspodele paketića za seoska područja do srpske nove godine, znači negde do 14. 15. januara da se sve to podeli deci na teritoriji cele opštine. Tako da će to taj broj biti ove godine preko 200 paketića ukupno podeljenih od planiranih, kažem po spisku je bilo negde oko 140, ali mi ćemo prodeliti preko 200 paketića. Jedan paketić je mnogo ljubavi, velikom broju dece biće i jedini paketić koji će im ulepšati novogodišnje i božićne praznike. Učenici završnih razreda gimnazije Takovski ustanak održali su danas javni čas u svečanoj sali škole. Kroz prezentacije o važnim i aktuelnim temama kao što su zagađenje, uslovi rada na gradskoj pijaci ili alkoholizam kod tinejdžera, nastojali su da skrenu pažnju javnosti i eventualno nešto promene po pitanju ovih savremenih problema koji se tiču svih nas. Na časovima engleskog jezika gimnazijalci su prethodnih nekoliko nedelja radili na školskom projektu, a kroz istraživački rad, ankete i proučavanje zakona napravili su kratke vesti o aktuelnim gradskim temama.
Cilj nam je bio da skrenemo pažnju na aktualne probleme u našem gradu i da podstaknemo svakog pojedinca da nešto uradi, ne da čekamo sa strane da neko drugi uradi nešto ili da nam sugeriše šta bi mi trebalo da uradimo, već mi da budemo ti koji ćemo da iniciramo. Oni su se potrudili da obuhvate svojim istraživanjem i mišljenja građana, da iščitaju i zakone, pokušali su da samu tu temu sumiraju tako što su napravili jednu reportažu, a vidjet ćete i sami da su se potrudili, to na takav način to bude kao breaking news, dakle nešto što je hitno, alarmantno i zahteva odmah reakciju, tako da sam koncept tog videa, odnosno jedne prezentacije koju su radili, je bio takav da u samo 5 minuta mi skrenemo pažnju na taj problem, da vidimo šta možemo da uradimo, da čujemo mišljenja drugih ljudi i na kraju da mi nešto pokušamo da uradimo, bilo da potpišemo peticiju, bilo da skeniramo QR kod, da vidimo kakva je trenutna situacija u našem gradu. Teme su raznovrsne, kreću se i od našeg pijaca i njegove nezaštićenosti, odnosno nepovoljnih uslova za same radnike, pa se kreću preko samog zagađenja. Učestvujući u zajedničkom projektu, učenici su imali priliku da vide šta znači timski rad, a preko ankete svojih vršnjaka i drugih ispitanika, podacima iz firmi i preduzeća, saznali su o aktuelnim temama vezanim za naš grad, kao i na koji način bi nešto mogli eventualno da promene. Moj rad je na temu zagađenja vazduha i uglavnom sve teme su bazirane na našem gradu, znači mi govorimo o Milanovcu. I moj rad je o zagađenju vazduha, tako da smo uglavnom pričali o fabrikama i industriji. Jedna od naših tema je bila uslovi rada na pijaci i mislim da je to jedna od dobrih tema, jer treba da se podigne svijest o tome kakvi su stvari uslovi rada tokom leta, pogotovo sad zimi. Mi smo na jedan lep način preko puta videa i intervjua pokazali u stvari kakvi su uslovi. I čak smo na kraju videa stavili QR kod gdje može da se potpiše peticija. Osmi dečiji ekološki kalendar za 2023. godinu izašao je iz štampe i posvećen je zaštićenim vrstama i njihovim staništima. Ilustracije je uradio Dobrosav Bob Živković. Prepoznatljiv po dizajnu, ekološki značajnim datumima, porukama i podsjetnicima koji su potpuno posvećeni zaštite životne sredine, najnoviji broj eko kalendara posvećen je staništima. Za narednu 2023. godinu kalendar je posvećen zaštićenim vrstama i zaštiti njihovog staništa. Jer ako mi sačuvamo staništa gdje žive biljke i životinje, mi ćemo i njih sačuvati. Ako im uništavamo staništa, oni prosto nemaju prostor na kome će da žive i da se razvijaju i tako da će doći do izumiranja. Kao što je nažalost bilo sa pticom Dodo, koja je živjela na ostrvu Mauricijus i koja je bila inspiracija za ovaj kalendar i uvek je inspiracija i prosto je simbol zaštićenih vrsta. Ekološki kalendar je prema riječima autorke nastao kao podsjetnik nastavnicima da na času govore o životnoj sredini i zato je prisutan u svakoj učionici, pa se iz njega mogu saznati i naučiti razne teme koje se tiču naše planete i okruženja. Opština Gornji Milanovac je imala sluha za taj projekat i za svaku školu opredeljeno je 30 kalendara da se kalendar nađe u svakoj učionici. Pored toga i ustanove kao što su Dom zdravlja imaju svoje kalendare koje će okačiti u dispanzere dečije ili negdje gdje ih deca mogu vidjeti, ali zanimljiv je i za odrasle. Čuvari prirode, prvaci, pokazali su nam kako da od recikliranih materijala napravimo novogodišnje ukrase. Sad pravim Deda Mraza od flaše. I šta još tu si mi dodala? Pa, sada mu pravim kapicu i kasnije će mi trebati da ovdje stavim neki kao kružić. Sad sam napravila od ovog starog diska, napravila sam ukras za jelku. Ja pravim jelku, a ona pravi Deda Mraza, a ja je malo pomažem. Papir koristim, karton i perle. Slogan novog broja dečijeg ekološkog kalendara, čuvajmo šume, vode i staništa svakog bića, nama treba jaka straža i pametna reciklaža, može biti i prava novogodišnja čestitka i poruka. U današnjoj epizodi serijala Moj Milanovac
pričamo o nastanku Milanovačkog Crvenog krsta. Međunarodni Crveni krst osnovan je u Ženevi 1863. godine. 15 godina kasnije, 25. januara 1876. osnovano je u Beogradu Srpsko društvo Crvenog krsta. Istog dana te godine u zgradi opštine u Gornjem Milanovcu na uglu Takovski Hajduk Veljkove izabran je na osnivačkoj skupštini prvi pododbor Crvenog krsta za okrug Rudnički u sastavu. Stevan Jakovljević predsjednik, Todor Milošević potpredsjednik, Pavle Bakić delovođa, Svetozar Vučković blagajnik, Timotije Lazarević magacioner i članovi Proka Ponjavić, Petar Gačić, Jeremije Matić. Okružni odbor je upisivao članove, osnivao sreske pododbore, sakupljao novčana sredstva, pomagao opremanje bolnice, obučavao dobrovoljne bolničare i nudilje i za vrijeme rata sakupljao odeću, obuću i hranu za vojsku. Na prvoj redovnoj sednici Društvene skupštine Crvenog krsta Srbije, održane 6. juna 1878. godine, priznanje za rad primili su aktivisti iz Rudničkog okruga. Todor Milošević, Pavle Bakić, Svetozar Vučković, Timotije Đorđević, Stevan Kostić, Hadži Joanikije, Milka Marković, Mileva Novaković, Jela Radosavljević i Jelena Terzić. Od osnivanja pa do Drugog svjetskog rata, organizacija Crvenog krsta u gradu radila je kontinuirano i veoma uspješno. Najistaknutiji aktivisti su bili Milan Damjanović, lekar, dobio je 1909. priznanje Crveni krst, Tihomir Nešić, advokat, Uroš Lomović, advokat i narodni poslanik, dr. Radisav Katanić, lekar, Tereza Mila Lazić, aktivista sa najdužim stažom, 70 godina, a član 50 godina, Milutin Paunović, učitelj, Milorad Drašković iz Poloma, ministar unutrašnjih poslova, Borislav Milovanović iz Šara, pomoćnik ministra za poljoprivredu i Sofija Petković, učiteljica na Savincu. U Čačanskom narodnom muzeju svečano je otvorena 3D rekonstrukcija Humke 1 sa lokaliteta Umke, poznatijeg kao Kraljevske stolice, koji se nalazi u naselju Atenica. Preistorijske Humke iz Atenice predstavljaju jedan od najznačajnijih arheoloških lokaliteta kod nas, ali i na prostoru cele Evrope. Praistorijske humke iz Atenice i dalje predstavljaju jedinstvenu i retku vrstu arheološkog nalazišta, koje su privilegija Čačka i po čemu je posebno prepoznatljiv na arheološkoj mapi Evrope, kažu arheolozi. Do sada nismo se time toliko bavili od vremena kada je otkriven, ali mislim da je sada vrijeme da od njega počnemo da svake godine dopunjujemo taj kontekst i da nastavimo da pravimo brend. Jednostavno, Čačak ima što mnogi nemaju, to je nešto što je samo ovde i otkriću vam tajnu da smo jednostavno predloženi za evropski put gvozdenog doba, dakle postaćemo, ako naravno se to bude prošlo, destinacija gde će turisti koji se bave takvom vrstom turističkih obilazaka dolaziti u Čačak da vide ovo. Mi imamo šta da im ponudimo već sada, ali svake naredne godine ceo asortiman ćemo upotpunjavati raznim sadržajima, drugim tumulom i raznim drugim analizama do čijih smo rezultata došli posljednjih godina. Obe humke su arheološki istražene tokom 1958. i 1959. godine i već tada su privukle veliku pažnju, posebno zbog brojnih veoma luksuznih jedinstvenih arheoloških nalaza koji se danas izlažu na stalnoj postavci Narodnog muzeja u Čačku. One su specifične i jedinstvene po tome što su jako velikih dimenzije i po tome se izdvajaju od ostalih tumula na Zapadnom Balkanu, koji su mnogo manji, a sljedeća stvar koja ih posebno karakteriše je izuzetan asortima nalaza. Znači, izuzetno bogati nalazi, ogroman broj čilibarskih perli, zlatnih aplikacija i svega onog što je bilo izuzetno skupo i teško je bilo nabaviti tim zajednicama i zbog toga mi njih zovemo kneževskim, jer su zaista najverovatnije su bili sahranjeni pripadnici plemenske aristokratije tih društva koji su u gvozdeno doba živeli na ovom prostoru. Ove pogrebne humke, velikih dimenzija iz gvozdenog doba s kraja 6. i početka 5. veka pre nove ere, pripadaju fenomenu kneževskih grobova. Kneževski grobovi karakterišu jedan teritorijalno široki prostor od Lamanša pa do Urala i preko Urala sve do centralne Azije. Od 7. veka pre nove ere kreće prosto pojava, odnosno trend sahranjivanja plemenske aristokratije, tih bogatih i moćnih ljudi gvozdenog doba,
koji su za života zaslužili svoj visoki status, a koji su očigledno od strane svoje zajednice zaslužili i specifičan pogreb. Atenica se tako našla na toj sredokraći puta gde su cirkulisali kneževi gvozdenog doba. Mnoge činjenice o ovom izuzetnom nalazištu nisu mogle biti lako objašnjene i dočarane kroz klasičan način prikazivanja, zbog čega je uređena 3D rekonstrukcija, način koji je uobičajen za predstavljanje kulturnog dobra danas u 21. veku. Ukoliko odete u neki od muzeja zapadnoj Evropi koji su i formirani upravo zahvaljujući postojanju i istraživanju analognih lokaliteta, možete da pronađete sličnu vrstu prezentacije kakvu danas imamo i u Čačku. Smatram da lokalitet kakav predstavljaju humke u Atenici ili kraljevske stolice, kako ih je narod zapamtio, zahtevaju i kraljevsku prezentaciju i da jednostavno naše kulturno nasleđe našoj populaciji, a i populaciji diljem Evrope i u čitavom svetu na kraju krajeva bude prezentovano na način kako se to danas. Autorka ove prezentacije je Katarina Dmitrović. Dizajn i realizaciju 3D rekonstrukcije uradili su Nenad Jončić, Stevan Grbović i Milana Rakovac-Jončić. Izrada 3D animacije finansirana je sredstvima Ministarstva kulture i informisanja Srbije i Narodnog muzeja u Čačku. Sinoć je završen 14. turnir pod nazivom Borba za prvaka opštine u malom fudbalu. Turnir je održan u organizaciji ustanove Sportsko-rekreativni centar Gornji Milanovac i futsal kluba Metalac Colorado pod pokroviteljstvom opštine Gornji Milanovac. U prepunoj sportskoj hali Breza sinoć je završen tradicionalni turnir u malom fudbalu. Ukupno je učestvovalo 25 ekipa, 9 u juniorskoj i 16 u seniorskoj konkurenciji. Finalnim utakmicama prethodile su utakmice za treće mesto, a u juniorskoj konkurenciji sastale su se ekipe Chicago Logistics i City Mobile. Pobedu je odnela ekipa Chicago Logistics. U seniorskoj konkurenciji igrali su Velereč i Takovo. Bilo je dosta golova, sjajna i neizvesna utakmica. Posle velike borbe, nakon boljeg izvođenja penala, treće mesto pripalo je ekipi Takovo. Za 14. trofej Gornjeg Milanovca u juniorskoj konkurenciji igrali su Magenta Elektromaterijal, dok su se utakmici velikog finala u seniorskoj konkurenciji sastali Metalac i Napredak iz Račkovaca, ekipa koja je po prvi put došla do finalnog dela turnira. Što se tiče seniora, prvu nagradu su osvojila ekipa Napredak iz Račkovaca, a što se tiče juniora, prvu nagradu osvojila ekipa Elektromaterijala. Dobar fudbal, lepi dan iza nas, dobra zabava, dosta publike večeras. Morali smo u Brezi da otvorimo, da kažem, dve strane, malte ne prepuna hala Breza, svi su se dobro zabavljali, kako igrači, tako i publika. Kraći osvrt na turnir napravio je Aleksandar Sredojević, sportski direktor turnira. Izuzetan turnir, zaista, bila je ovo za mene velika čast i privilegija, sa druge strane i velika obaveza, obzirom da ima dosta ekipa, dosta igrača. Zaista turnir je protekao na fenomenalnom nivou, je sve bilo. Dosta publike, velika posvećenost, ekipe su bile zaista korektne. Naravno, igralo se na nož kao što to i biva u futsalu. I eto, na kraju svega toga sport pobeđuje. Opet da kažem, dosta nekih igrača se pojavilo, što mi je veliko zadovoljstvo, jer u principu ovdje sa druge strane sam i posmatrao iz tog dela. Tačnije, mnogo puta sam bio sa ove strane terena, tačnije bio sam igrač. Eto, sad došlo je vreme da posmatram te momke i zaista ima dosta kvalitetnih igrača i Gornji Milanovac kao Gornji Milanovac ima dosta toga da pruži što se tiče samog futsala i fudbala u našem gradu. Najbolji strelac turnira u juniorskoj konkurenciji sa ukupno 15 postignutih golova je igrač ekipe Elektromaterijal Nemanja Nedeljković, dok je među seniorima najbolji Jovan Urošević iz ekipe Napredak koji je 11 puta pogodio mrežu protivnika. Sutra u periodu od 9 do 14 sati bez struje će biti potrošači ulice Braće Radojević od broja 50 do 100,
65 do 91 prema stovarištu Hrast i deo Lunjevice Zapis javljaju iz elektrodistribucije. U Gornjem Milanovcu sutra nakon slabog jutarnjeg mraza pretežno sunčano. Jutarnja temperatura -1, najviša dnevna 8 stepeni. Pogledajmo još jednom vesti koje su obeležile dan. Sutra počinje podela novogodišnjih paketića Crvenog krsta za decu iz socijalno ugroženih porodica sa teritorije Milanovačke opštine. Četvrtaci gimnazije Takovski ustanak održali javni čas u svečanoj sali. Završen 14. turnir u malom fudbalu. Sutra više sunca, temperatura do 8 stepeni. Pratili ste dan.